sportova. U organizaciji grada Subotice i Šahovskog saveza Srbije i Vojvodine, a i lokalnog kluba Šahovskog kluba Spartak, u Subotici je danas u 15 časova zvanično otvoreno osmi šampionat Srbije u šahu za muškarce koji se igra u velikoj sali Nepkera. Svi ljubitelji šaha mogu da uživaju u majstorijama velemajstora i intermajstora koji se takmiče u Subotici do subote 19. aprila. Svi mečevi su na programu od 15 časova i 30 minuta svakoga dana, osim posljednjih dana takmičenja kada su na programu od 11 časova i 30 minuta. Naravno, ekipa City televizije je bila na licu mesta i sinoć na zvaničnoj konferenciji i danas na otvaranju. Po narednim minutama pogledajte kako je to bilo. Subotica, grad sportova. U velikoj sali Nepkera, u prisustvu brojnih zvanica sveta šaha, ali i gradskih zvaničnika, otvoreno je 8. prvenstvo Srbije u šahu za muškarce. Uz bogat kulturno-umetnički program, turnir je zvanično otvorio gradonačelnik Subotice gospodin Jene Maglej, koji je povukao prvi potez. Za titulu prvaka države borit će se ukupno 12 šahista umjesto najavljenih 14, jer su se iz privatnih razloga sa turnira povukli branioc titule Bogdan Bogosavljević i Miloš Miljković. Nagradni fond turnira iznosi 410.000 dinara, od čega protivniku pripada 120.000 dinara, drugoplasiranom 90.000 dinara, a trećeplasirani će se zadovoljiti sa 60.000 dinara. Mečevi se igraju svaki dan od 15 časova i 30 minuta, osim finalnog dana kada su mečevi zakazani za 11 časova i 30 minuta, a ulaz u veliku salu Nepkera tokom turnira je slobodan. Očekivanja su odlična. Hteo bih prvo da zahvalim gradu Subotici, Šahovskom klubu Spartak koji je dao, kako da kažem, logističku podršku za ovu organizaciju i da kažem svoje zadovoljstvo što je veliki broj kvalitetnih igrača došao na ovo takmičenje i svojim prisustvom će uveličati. Sigurno zadnjih 10 godina nije bilo jačeg takmičenja pojedinačnog prvenstva Srbije u šahu za muškarce nego ove godine. Znači, ja se nadam da će upravo novog selektora smo izabrali, to je velemajstor Slavoljub Marjanović, i sigurno da su svi došli da napravi što bolji rezultat da bi ušli prvo u širi krug reprezentativaca, a kasnije i uži krug. Inače, da vas podsjetim da je i vas i vaše gledaoce da je ove godine olimpijada u Tromsu, znači to je 1400 km od Osla, znači u Norveškoj, da je dugačak put, da treba da se pripremimo kvalitetno i da pokušamo da napravimo još bolji rezultat nego na prošloj olimpijadi u Istanbulu kada smo bili 14. što je bio isto odličan rezultat. Što se tiče ženskog šampionata, moram da kažem da sam isto prezadovoljan. Isto su se odazvali najjače šahistkinje Srbije. Pobedila je mlada Jovana Vojinović. U vrhu su prve 4 su sve mlade igračice koje su i budućnost srpskog šaha, ženskog šaha. 8. pojedinačni šahovski šampionat Srbije konačno u Subotici. Vas dvojica kao dve vedete subotičkog šaha. Nikola, ti si već imao iskustvo osvajanja titula prvaka, pa hajde, evo, reci mi, pošto je Bogosavljević odustao koji je trebao da brani ovaj šampionsku titulu, šta sad očekujete od ovog turnira? Dobro, ja ne bih rekao da sam mnogo šampionata oslabljen njegovim neigranjem, jer on kao i po rejtingu, što je i brojke govore, 7. je bio favorit na ovom turniru. Eto, mislim, on očigledno da je i nezgodan što je pokazao i prošla godina, ali daleko od tog da je slavio za jednog od favorita. Trudim se nadam se da ću dati svoj maksimum na ovom turniru. Trudit ću se maksimalno. Naravno da bi mi drago bilo da ja osvojim opet titulu i to u svom gradu, ali smatram da i neki rezultat, recimo među 4, da je bio sasvim zadovoljavajući. Za svaki uspeh potrebno je i dosta sreći, osim dobre igre. Novače, ti si teko naravno postao intermajstor. Evo, što očekuješ ti do ovog turnira gde si, ako se ne varam, najmlađe po godinama? Ja sam ovde debitant, najslabiji rejting, imam najmlađe sam po godinama. Ja bih bio zadovoljan da budem nekom plus rejtingom i da opravdam očekivanja na domaćem terenu. Izvlačenje parova sinoć u medija centru hotela Patria određeni su i parovi za prvi dan turnira. Na startu turnira koplje će ukrstiti Miloš Perunović protiv Branka Damljanovića, Ivan Šarenac protiv Nikole Nestorovića, Novak Čabarka protiv Dušana Popovića, Igor Miladinović protiv Nikole Sedlaka, Aleksandar Indžić protiv Borka Lajthajma i Robert Markuš protiv Dejana Nestorovića.
Turnir se igra po principu svako sa svakim, a pobednik će biti igrač sa najvećim brojem osvojenih bodova. U subotu 19. aprila saznaćemo i ko će biti novi prvak naše države. Subotica.